Bismillahirrahmanirrahim. Mi muslimani Allahu Đelešanuhu šukur činimo, salatu selam donosimo na njegovog devletliju, posljednjeg Allahovog poslanika Muhammed alejselam, njegovu porodicu i ashabe i naravno mi Bošnjaci uvijek Allahov rahmet i makfiret trebamo moliti za duše plemenitih, a hrabrih bosanskih šehida, da im Allah podari lijepe džennete, amine ja arbel alemin. Uvažena braćo i sestre, cijenjene porodice naših šehida, dragi naši gosti, musafiri, selamu alaikum wa rahmetullah. Ja vas srdačno selamim u ime glavnog odbora Udruženja Ilmije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koja egzistira već 107 godina. I ona okuplja sve imame i sve naše softe sa tri osnovna zadatka. Boga mi, kroz povijest, sa tri osnovna zadatka. Da živimo islam u jedinstvenoj i snažnoj islamskoj zajednici. Drugi, da vodimo računa o državi, njenom progresu i cjelovitosti. I treći, da pazimo na naš dobri bošnjački narod u koegzistenciji sa ostalima koji Bosnu i Hercegovinu drže na svom srcu. Mi smo imali čast da od 2012. do 2014. godine snimimo tri dokumentarna filma. Prvi je Glas imama, koji govori o 11. septembru 1993. godine, kada 128 krajiških imama u Cazinskoj džamiji kažu odlučno ne izdaji Boga, ne izdaji Bosne i ne izdaji našeg Alije. Tada zločinačka policija zločinca Abdića u čizmama uskače u džamiju, gaze po čistim čilimima i puškama pokušavaju primorati imame da odustanu od takvog stava. Naravno, oni nisu odustali, nego je krenula ona velika revolucija koja je značila oslobađanje tog dijela Bosne i Hercegovine. Drugi film smo ovdje promovirali u aprilu 2014. godine, Imami šehidi, koji govori o 97 imama koji su živote dali za odbranu dina i naše domovine Bosne i Hercegovine. I treći film su Imami logoraši, koji govori o 125 imama koji su sa svojim džematlijama prošli različite torture, a ja sada preživjele srećem po bošnjačkoj dijaspori koji i dalje čuvaju din, čuvaju lijepo sjećanje na Bosnu i čuvaju tu interakciju između Bosne i naše bošnjačke dijaspore. Dragi vjernici, Šaban Efendija Mahmutović je rođen 27. aprila 1953. godine u Sadovačama kod Viteza. Završio je 72. godine Gazi Husrebegovu medresu, pa je onda upisao pravni fakultet, završio ga i radio u odjelu za katastar općine Vitez, a onda bio zajedno sa svima vama u odbrani Bosne i Hercegovine i naravno bio je komandir policijske stanice i na toj poziciji ili ulozi on je mučki uhapšen, mučen i mučki ubijen. Braćo i sestre, nije ubijen šehid Šaban Efendija Mahmutović. Oni su dušmani htjeli da u stvari kroz njegovo ubistvo ubiju naš islamski identitet bez koga Bošnjaka ne bi bilo. Da ubiju intelektualni potencijal naših ljudi bez kojih ne možemo graditi državu. Inteligencija nas motivira, razvija, unosi nove vizije. I naravno kroz njegovo ubistvo htjela se ubiti država, instrumentari države, sistem koji treba čuvati zakonitost, red i normu. I dopustite mi da večeras kažem da je nevjerovatan paradoks da je naš rahmetli Šaban Efendija u medresi učio, a u životu živio kuranski ajet, nadam se da ćemo ga pogledati, sure Maide 82, gdje Allah kaže da ćemo naći da su muslimanima vjernicima najbliži oni koji kažu inna nasara, mi smo kršćani, jer među njima ima monaha, ima svećenika i ono se neće uzoholiti. A vidite, ta kuranska istina pokazala je da imaju drugačiji kršćani.
Pravim kršćanima je 1463. godine sultan Mehmed Fatih dao onu ahdnamu. I podsjetimo se, rekao je da garantira Franjevcima i bosanskim katolicima život, čast, imovinu, pravo na vjeru i pravo vizitizacije, da putuju izvan osmanlijske države i da se vraćaju. Ali da to ne bi bilo mrtvo slovo na papiru, on je na kraju ahdname rekao: velikim Bogom se kunem, poslanikom Muhammedom, sa 124.000 vjerovjesnika, sa 7 mushafa i sa ovom sabljom koju pašem, niko ne smije prekršiti propise ahdname. I kršćani ostadaše do dan danas na ovim prostorima. Dragi vjernici, draga braćo i sestre, da je u druga dva naroda bio neko makar malo nalik na sultan Mehmeda Fatiha, mi ne bismo imali genocid u Srebrenici, onako brutalne zločine u Prijedoru, ovako stravične zločine u Ahmićima i na desetine i stotine stratišta gdje su nedužni Bošnjaci stradali od svojih dojučerašnjih komšija. Poštovana braćo, mi ovdje trebamo se podsjetiti na još jedan detalj, a to je da neovisno ovome što smo mi prošli, mi trebamo se sjetiti detalja kada u Daytonu Richard Holbrooke razgovara sa Wesleyem Clarkom i kaže mu: ovaj predsjednik Izetbegović razmišlja u kosmičkim razmjerama, a ova druga dvojica su egoisti, misle samo na usko svoje narodsko ili svoje državno. I onda mu on kaže: pomozimo predsjedniku Izetbegoviću jer time pomažemo sebi, odnosno spasu ljudske civilizacije. Zato mi, ja u Bosni i dijaspori kada radim svoj posao, insistiram na tome da mi nikada nećemo kapitulirati. Mi volimo Bosnu i mi želimo da, ako Bog da, ona bude stabilna, mirna, progresivna za sve one koji žele da u njoj nađu adekvatan ambijent. I na kraju, ja sam dugo godina bio imam, ali prije dvije godine, dok sam gledao povodom 1. marta vijesti, vratilo me to u 92. godinu, u sve one brige, strahove, i jednostavno iz čovjeka je nešto proisteklo što je govorilo o našoj povijesti Bosne, ljepoti koju imamo, o našim šehidima i o našoj želji da ova naša domovina, ako Bog da, traje do sudnjeg dana. Pa mislim da mogu to večeras sa vama da podijelim na sljedeći način. Bosno jedina, Bogom darovana, rijekama okupana, morem zagrljena, planinama ukrašena, cvijećem obojena, miruhom napojena, sevdahom ispunjena, pjesmom opjevana, merhametom protkana, dobrotom satkana, suzama zaljevena, krvlju natopljena, šehidima sačuvana, gazijama očuvana, od Borića bana do kijamerskog dana. Selam alejkum.